Mislite li da je ova priča, dakle, o osnivanju alternativnog fonda povezana s pričom o Fortenovoj i gospodinom Vujnovcem, jer su neki od vaših kolega sabora to dovodili prošli tjedan na svecu? Pa dakle, iznosi o kojima se tu govori su, ajmo reći, zgodna slučajnost. Da li je slučajnost ili nije, to ćemo tek vidjeti. Da postoji tu takva veza. Međutim, mi nažalost to ne možemo znati. Kada ne možemo znati, jer vlada nije jasno i transparentno rekla za što će se koristiti novac, onda naravno da postoji prostor da se to dovede u vezu. Nažalost, to izgleda kao da to ide u tom smjeru. Mi se ipak nadamo da naš novac neće završiti u takvim projektima. Kad smo već kod Fortenove, ja bih samo spomenuo, vratio se na, ne znam koju, 2017. 2018. kada je već bila ovaj afera Borg i ostalo, kada se Ivicu Todorića micalo kao vlasnika Agrokora, tada se govorilo da je jednostavno to prevelik sustav za ovu zemlju. Sada imamo sustav koji će vjerojatno biti barem 3 puta veći nego što je tada bilo. Ja stvarno nadam da stvarno nije taj sustav postao toliko velik da ima ovakvu moć utjecaja na zakonodavstvo. Međutim, kao što rekoh, to je još uvijek u domeni špekulacije, jer vlada nije rekla za što će koristiti taj